Da li zaista istina da se u Budvanskoj odugovlačilo sa potpisivanjem? Nije istina, jer Budvanska je jako zainteresovana i svaki posao koji je mogao da utiče na završetak Svetog Stefana u najkraćem roku se završavao u Budvansku rivijeru. Adriatic Properties je krajem prošle godine odobren kredit. Mi to znamo iz medija i svi. Međutim, do Budvanske rivijere tek početkom marta došlo je da se bude potpisnik sporazuma o podršci projektu koji prati taj kredit. Znači, da bi banka pustila kredit u opticaj, tražila je da vlada i Budvanska rivijera potpišu jedan takav akt. Mi smo taj akt morali malo izučiti, jer kod nas je od samog početka glavno neko strateško opredeljenje da bilo kojim činjenjem, potpisom ne bi smjeli nikakvi teret na imovinu Svetog Stefana staviti. Prevaziđeni su ti problemi. Naš bord je prihvatio taj dokumenat i u srijedu u vladi Crne Gore zakazano je potpisivanje tog sporazuma, što po ubjeđenju banke znači da će prva rata ili prva tranša tog kredita biti već u funkciji do kraja ovog mjeseca. Tako, Budvanska rivijera tu nije uopšte, tu je neki nesporazum između medija i vjerovatno predstavnika Adriatic Propertiesa i mi smo se iznenadili kad smo to u medije čuli. Tamo piše da otprilike u tom dokumentu je naznačeno i kojim redosledom se šta treba isplaćivati kad su plate zaposlenih u pitanju, kad je zakup, kad je vraćanje kredita. Je li to to? Jeste. Tim sporazumom to tangira Budvansku rivijeru. Međutim, mi smo svjesni da smo malo u nepovoljnijem položaju nego što smo po osnovnom ugovoru prihvatili, samo da bi se prije odobrio kredit i završavao objekat, da redosled, ako bi preduzeće lošije poslovalo, pa nema novca da izmiri sve obaveze, da prvo bude vraćanje kredita, pa zakupnina zakupodavcu. Onda, između ostalog, smo mogli da pročitamo da je i Budvanska sama kriva što nije neku ratu dobila, ne znam u kojem iznosu je ta rata. Kako je to moguće da ste vi krivi sami sebi što vam neko drugi nije novac dao? A mi nismo krivi. Ugovorom su utvrđeni termini tačni kad se Budvanskoj rivijeri plaćaju ta godišnja zakupnina. I moramo reći da je tu to jako dobro funkcionisalo i nama u ovim proteklim godinama... Koliko je to na godišnjem nivou? 1.600.000. 4 rate po 400.000 sa uključenim PDV-om. Tako da nama je to sve izmirivano, izuzev rate zadnje koja je trebalo da se 15. januara izmiri. Mi smo je blagovremeno fakturisali, znači obavijestili partnera da mu je prispjela obaveza, tako naše krivice nema, nego opravdanje je i čeka se kredit, taj svježi priliv novca da se izmire obaveze za ostale gdje i prema nama. Nije li to bio i svojevrstan pritisak zakupca prema vama? Nije tu nikakvo bilo pritiska, mi smo njih razumijeli, mi smo trebali njih da tušim i pritiskamo, ali mi smo i razumijeli, našli su se u jednom trenutku u ovoj krizi, u teškoj financijskoj situaciji. Znamo da je kredit odobren i mi smo to ovako vrlo razumno tolerisali. Vi ste kazali malo prije da ste pažljivo sve to prostudirali, da ne bi došlo do toga da se nešto od imovine Svetog Stefana stavi kao garancija, a mogli smo da nezvanično saznamo da su u stvari Grci dali kao garanciju u banci neku svoju privatnu imovinu u Grčkoj. Tako i mi imamo ta saznanja da je garancija za kredit imovina iz Grčke.